Fenomen NLO je globalan, ali mu se ne pridaje svugdje jednak stupanj medijske pozornosti. Ne postoji dijelić svijeta iz kojeg nisu stigli izvještaji o viđenjima tih letjelica nepoznatog podrijetla i nezamislivih manevarskih sposobnosti koje nadilaze današnje shvaćanje fizikalnih zakona. Hrvatska nije izuzetak. Izvještaji o viđenjima NLO-a rijetko nalaze put do naših dnevnih novina, iako se u stvarnosti zbivaju puno češće. To ne treba čuditi jer neki ufološki izvori procjenjuju da se godišnje u svijetu dogodi oko 50.000 verificiranih viđenja NLO-a. Dakle, onih koji nisu tek pogrešno protumačena prirodna pojava, zrakoplov, balon ili nešto treće. Mali dijelić toga zbiva se i na nebu iznad nas. Mali, ali dovoljan za još jednu šetnju po rubu znanosti. Sve vas pozdravljam. Goran Artić je astronom i ufolog i dugogodišnji predsjednik društva Polaris. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste se zainteresirali za ufologiju? Koji su tu zapravo počeci? Pa moji počeci ufologije u biti sežu tamo negdje kraj 80. godina. Kad sam se prvi put počeo ozbiljnije zainteresirati za tu temu, a prije toga sam vidio neke pojave na nebu koja ni moji roditelji nismo mogli onako nekakvim razgovorima protumačiti. I onda sam se odlučio malo time ozbiljnije pozabaviti. I 90. godina sam se uključio u udrugu Polaris koja je imala za cilj predstaviti tu problematiku koristeći neke znanstvene aspekte, znači proučavanje toga fenomena. Udruga Polaris, znači, postoji još iz vremena dok su dinosauri hodili po zemlji iz 80-ih, pa početka 90-ih, da. Ali koliko je bilo ufoloških udruga istraživanja NLO-a koja bi imala nekakvu znanstvenu pozadinu u prethodnim desetljećima, znači tijekom 80-ih, 70-ih, 60-ih? Pa što je meni poznato od prije, znači 70-ih i 80-ih godina djelovali u Sloveniji jedna grupa isto tako ljudi pri zvezi Šolt, tako se zvala njihova udruga, koja se dosta ozbiljno bavila ovom problematikom. A kraj 80-ih u Hrvatskoj, odnosno tadašnjoj bivšoj Jugoslaviji, znači Polaris udruga je jedina i prva takva koja se na jedan stvarno ozbiljan i znanstveni način stvarno usredotočila da, znači, te neke pojave riješi na jedan znanstveni način, da ih obrađuje znanstvenom analitikom, recimo to tako. Zato je mene to zainteresiralo da upravo taj fenomen, znači, predočimo javnosti kroz jednu znanstvenu obradu. Ima li danas još koja udruga u Hrvatskoj osim Polarisa? Osim Polarisa postoji udruga Orion, isto tako iz Makarske. Isto je nama vrlo srodna, mi dobro surađujemo i tako. Postoji isto jedna mala udruga dole CMP na otoku Pagu. Kruži inače jedan mit koji se širi kako astronomi i NLO-i nemaju nikakve dodirne točke. Poznata rečenica koja ide prema tome da se umanje autentičnost tog fenomena. Astronomi, nijedan astronom nikad nije vidio NLO. Na tu rečenicu u mnogim knjigama su autori debatirali i davali duge popise. Vi ste a također astronom skupa sa vašim kolegama. Pa ja sam astronom amater. I u biti proučavajući nebo golim okom, dosta puta smo vidjeli, znači, pojave koje nismo mogli protumačiti. I kad smo kontaktirali druge starije astronome, recimo, koji se više bave tako zbiljno na astronomiju, onda su oni to često negirali, pa vi ste vidjeli nešto krivo i tako. Međutim, koliko smo mi dugo taj fenomen proučavali, koliko se dugo bavim astronomijom, bio sam dovoljno iskusan da mogu ja sam komentirati nekakve takve fenomene, odnosno nisam više trebao toliko mišljenja drugih ljudi, nego smo imali nekakva svoja i osobna razmišljanja i, znači, razmišljanja mojih suradnika u Polarisu. Tako da smo mi u biti, proučavajući nebo, masu puta, znači, gledali te nekakve nebeske fenomene i uspjeli smo ih nekad zabilježiti njihove karakteristike leta u naše obrazce Skylight i tako, pa smo ih malo znanstveno više protumačili. To je možda astronomima, to možda nije drago za čuti, ali mislim činjenice su činjenice. Sad ste spomenuli upravo Skylight, to je dakle jedan praktičan ufološki projekt koji ima naravno i cijeli protokol za sebe. Opišem taj projekt. Što ga čini? Gdje je tu upravo metodologija koja služi tome da se izbjegne sve ono što zaista nije NLO? U biti dosta toga zbunjuje sve očevice. U biti šta se toga zaista vidi na nebu. Ovaj projekat Skylight ima
u biti za cilj da on protumači ljudima kroz jednu znanstvenu obradu šta bi to mogao biti nepoznati leteći objekat, a šta bi mogla biti recimo poznata nekakva letjelica koja u određenim meteo uvjetima može izazvati krivu percepciju toga svega što se događa. I upravo tim projektom znači mi smo zadovoljili neke uvjete da te poznate recimo letjelice možemo odvojiti od onih nepoznatih. Kako se to u stvari u praksi radi? Dakle, unutar projekta Skylight vidio sam tu neke komplicirane tabele sa puno stavki koje se moraju... koriste standardni obrasci za promatranje meteora, znači koji koriste astronomi, a mi smo ga nadopunili sa još 2-3 stavke koji su nama korisne pri ufološkim recimo promatranjima. Recimo, tako da recimo svaki taj naš jedna rubrika ima 23 stavka i za svaki recimo objekat na nebu koji promatrači promatraju direktno na terenu, znači golim okom ili dalekozorom. Znači mi vidimo nekakvi satelit, balon ili nešto slično, avion, i za svaku takvu nekakvu letjelicu koja se nam u tom trenutku učini sumnjivom, znači mi upisujemo 23 podatka, znači o samom letu, karakteristikama leta, svjetlima na nebu, tako slično. Kako to ide? Jedan priča, drugi piše? Da, jedan priča, promatra nebo, imamo promatrača koji radi u tami i jedan do njega znači zapisuje sve te podatke koje mu promatrač govori. I normalno imamo takve 3 ekipe u toku večeri na terenu i sve one 3 pišu zasebno. Kad dođu natrag u klub, mi te podatke analiziramo i vidimo gdje su te zajedničke neke činjenice kojima mi možemo barata poslije i raditi nekakve daljnje analize. A koji su neki od parametara za jednu pojavu koja malo skakuće po nebu ili leti ili bilo što, čak 23 parametra se meni kao laiku čini dosta puno. Što ulazi u tih 23 parametra? Po biti one najznačajnije su znači vrijeme i mjesto pojavljivanja. Znači to je najbitnije. Znači poslije toga gledamo ako je noć vedra, imamo znači zvježđe kroz koja se taj objekat kreće, brzinu toga kretanja kroz zvježđa, pa znači imamo svjetlost, da li je svjetlost znači njegova vlastita ili je osvjetljen sa nekim drugim tijelom sa strane, suncem ili slično i tako. Znači ima tu dosta podataka, znači od svjetla, brzine leta, koji ulaze u taj obrazac i na osnovu toga znači mi radimo to nekakvu stručnu analizu o nekom tijelu koje znači nama uleti u vidno polje. Da li su ta motrenja nasumična ili su ona dio nekakvih organiziranih akcija? Recimo spominju se ekspedicije pod nazivima nekakvim kao što recimo Sky 93 i slično. Kako se to zapravo inicijalno prijeći? Prije smo to radili ovako, samo inicijativno bi otišli na teren pa bi promatrali. Međutim, 1993. kad smo malo sa ljudskim potencijalom i tehničkim resursima, kad smo sve to okupili u jednu cijelinu, onda smo se odlučili da napravimo jedan projekat koji se zove Sky 93. To je ekspedicija astronomsko-ufološkog karaktera, temelj je upravo i projekat Skylight. Okupili smo suradnike iz cijele Republike Hrvatske, studente sa raznih fakulteta, naše članove Polarisa i uputili smo ih na jednu ekspediciju koja je trajala 10 dana na otoke Brač i Hvar. Tu smo imali zadatak, znači u praksi noću raditi ovi projekat Skylight, znači vježbavati promatrači i sve to zajedno. I na kraju smo snimili jedan dokumentarni film o tom našem radu i prezentirali smo ga 1993. u Zagrebu. Je li bilo kakvih viđenja? Je li urodila potreba plodom? Za vrijeme same ekspedicije nije bilo viđenja, međutim moram reći da je prije same ekspedicije imali smo jedan pripremni period kad smo se skupili svi zajedno u Splitu i uvježbavali smo znači timski rad i tada smo vidjeli u toku noći kad smo se vraćali prema kući, vidjeli smo u 1 sat jednu pojavu koja nikako nije mogla biti prirodnoga porijekla. Vidjeli smo u biti jedan cilindrični objekat na jako velikoj visini, kako leti veoma velikom brzinom, imao je svoje interno osvjetljenje, kretao se pravocrtno i nismo ga mogli tada usporediti niti sa jednim poznatim znači, nebeskim fenomenom ili nekakvim zrakoplom slično. Ja sam do sada sreo ili mi se javilo stvarno jako velik broj ljudi koji su vidjeli NLO-e, dakle ne pričam samo o nekakvim nedefiniranim točkicama u daljini, nego o vrlo konkretnim slučajevima gdje se jasno može razabrati neobična letjelica iz veće ili dalje blizine, po noći ili po danu. Čini mi se da tog ima dosta, naravno ljudi međusobno ne pričaju, sretne okolnost što eto, su se znali javiti u emisiju nakon nekakvih emisija koje su se bavile ufologijom, tako da je zapravo sam
pomalo čak i zavirno što u vašem životu imate čak 3, 4 ili koliko 5 vlastitih viđenja NLO-a. Možete nam neke od njih opisati? Da li su to bili viđenja letjelica, viđenja bljeskova po noći, po danu, čisto ovako anegdotalno? Pa vidite, ja izbjegavam govoriti to da ne bi bio prejudicirao neke stvari, jer kao ja sam nešto vidio, pa sad eto, tu sam neko i nešto, ali moram reći u biti kako me je privukla ufologija, s tim da sam kao djeto 6 godina, ja i moji roditelji,